Pobednik ovogodišnjeg turnira u malom futbolu u Baljevcu u kategoriji seniora je ekipa AS Produkt, koja je u finalu savladala ekipu KMF Ribariće rezultatom 3:1 i tako osvojila novčanu nagradu u iznosu od 180.000 dinara. Poraženi tim inkasirao je 20.000 dinara. Najbolji igrač turnira u ovoj kategoriji je Uroš Vasiljević, najbolji golman je Dejan Glukčević, obojica iz pobedničkog tima. Hvala svima koji su bili ovdje, koji su ispratili ovaj turnir, bio je jako lep turnir. Tim pre svega, lepo smo igrali, trudili smo se, družili smo se i van ovoga i nekako je sve to poprimilo, neki jako lep oblik koji se ovdje reflektovao u jedan pehar, u jednu pobedu, osvajanje turnira i hvala Bogu svi smo zdravi. Uvijek je fina konkurencija ovdje u Baljevcu, kao i na svim ostalo drugim turnirima. Fine su bile sve ekipe, ekipa u polufinalu je bila jako dobra, to je bila ekipa iz Pazara koja je imala Fucalere iz KMF Novi Pazar, ova ekipa iz Ribirića je, koliko znam, isto KMF ekipa, tako da fin turnir sve u svemu. Iste večeri odigrana su još tri finala u konkurenciji Cicibana, dečaka rođenih 2013. godine. Ekipa Baljevac bila je bolja od ekipe KMF Raška sa 4:0. U ovoj kategoriji za igrača turnira proglašen je Mijat Gvozdović. Ekipa Story ponela je naslov najbolje u kategoriji pionira. Sastav iz Baljevca u finalu je rezultatom 6:2 savladao ekipu Fudbalski klub Bane. Tokom subotnje večeri odigran je i meč finala u konkurenciji veterana. Ekipa Biljanovac savladala je ekipu Pobrđe rezultatom 4:2. Nešto ranije odigrana su i finala u konkurenciji Cicibana i Petlića. U konkurenciji dečaka rođenih 2016. godine ekipa KMF Raška bila je bolja od ekipe KMF Raška 2 posle izvođenja penala. Za igrača turnira proglašen je Simon Matović. U kategoriji Petlića do prvog mesta stigla je ekipa Diskoteka Arena. U finalu savladala je ekipu Pekara Karanović rezultatom 6:1. Turnir je opravdao očekivanja, pre svega kada je u pitanju kvalitet fudbala. 16 ekipa pružili su veoma dobre utakmice za uživanje mnogobrojnoj publici, ali i ostali segmenti bili su na nivou, pre svega zbog značajne podrške lokalne samouprave. Moramo ovdje ovom prilikom čestitati organizatorima na dobro organizovanom turniru. Nadam se da će u sljedećoj godini ovaj turnir biti još masovniji i da ekipe iz drugih gradova doći ovdje. Smo stvarno dobri domaćini i dobri organizatori ovakvih turnira. Moram čestitati i pobjedničkoj ekipi na stvarno zasluženoj pobjedi. Večera smo video i prisustvovali stvarno dobrom meču. Opština Raška, kao što ste rekli, pomaže uvijek ovakve manifestacije. Ja mislim da su veoma bitne za naš grad, tako da ćemo i u narednom periodu sigurno i još profesionalnije i sa još više sredstava pomagati ovakve manifestacije. Malo se mi prošeto kroz Baljevac, stvarno ulica je, ova glavna ulica je ovdje puna ljudi pričaju o ovim dešavanjima, tako da nadamo se da će uz pomoć opštine i mjesne zajednice da ovaj grad, odnosno deo opštine Raška, oživi još više, naravno i u letnjem periodu, a i u zimskom periodu. Pa naravno smo zadovoljni pre svega organizacijom celokupnog turnira, učešćem svih aktera na turniru. Ja se pre svega ispred mjesne zajednice Baljevac, savjeta mjesne zajednice u svoje lično ime, zahvaljujem svim učesnicima na vidovskom turniru 2024. godine u Baljevcu. Pobjedničkim ekipama po svim kategorijama čestitam na osvojenim nagradama. Baljevčani zaslužuju ovaj turnir. Mi smo prošle godine, ne znam da li se sjećate, obećali da ćemo ovaj turnir da vratimo na vidovski turnir, bio je u avgustu mjesecu, i to smo i ispunili ta obećanja. Kao što svi već znamo, u Baljevcu ovaj turnir počeo je još davne 1968-9. godine da se organizuje ovdje na ovom terenu ko škole. Tada nije bio naravno ovakav teren, bila je šljaka ili rizla kako je već nazivaju. Od 1999. godine je to vidovski turnir i nadam se da će u narednom periodu, u narednim godinama i ostati vidovski turnir sa ovim brojem učesnika i ovim brojem gledalaca koji su po meni veoma zadovoljni. Kažem, tih 10-15 dana svako večer je bilo dovoljno ljudi da isprate igrače koji su imali šta i da pokažu.
Organizacija je bila na visokom nivou, bez i jednog incidenta, a pohvale idu i na račun učesnika i samih posetilaca. Veliki broj gledalaca potvrdio je koliki značaj ovaj turnir ima za Baljevac i okolinu. Evo večeras je bilo finale, mnogo ljudi, znači baš je bilo puno ljudi. Sve čestitke ekipe JAS Produkt, znači po meni ubedljivo najbolja ekipa na turniru, to su pokazali i u finalu su odradili svoj posao, svakim časom tome, svaki čas i drugoplasnoj ekipi KMF Ribarići i svim mlađim kategorijama koji su osvojili nagrade. Mnogo sam srećan, turnir je protekao u najboljem mogućem redu, baš što ste rekli, bez incidenata, bez ičega i hvala Bogu, sve je prošlo super i mnogo sam srećan zbog toga. Najveći teret podnosi ti i tvoj drugar Igor, evo da pomenemo i ko je ovdje pomagao što se tiče ovog turnira. Baš tako kao što sam rekao što se tiče organizacije svega, znači to ne bi mogli sami, mnogo ljudi nam pomagalo, znači opština Raška, mjesna zajednica Baljevac, svi privatnici, znači svaka čast, hvala puno svima koji su nam pomagali i ove stvari svaki dan unosimo, prenosimo, znači to su nam isto ljudi pomagali i sve ostalo, znači hvala puno, veliko hvala. I vidimo se sljedeće godine. Bože zdravlje.